nedeljni dan je dan kad treba biti u crkvi. To se podrazumijeva. I to nije nikakvo prečerivanje. Naprotiv, to je neophodni minimum. Znači, nedeljni dan, to je dan Gospodnji. Tog dana sam, ukoliko ne bude nekakvih iznenađenja, tog dana sam u hramu Božijem. Vrlo važan dan. I to doći na vrijeme, odstojati službu, kako ko može da stoji, ko ne može sjedi. Nekad iz nemoći i legnemo na minut ili dva, ali tu su braće i sestre, pa nas podignu, osvježe i vratimo se brzo u boj, dok se kondicija ne zadobije i onda držimo nedelju kao svetinju. To je taj liturgijski beden, gdje se držimo za ruke naših otaca, sveštenika, arhijereja, preko njih svetih otaca, preko njih svetih mučenika, preko mučenika svetih podvižnika i svetih apostola, preko apostola drže nas same ruke samoga Gospoda. To je nedeljni dan. Ali on, braći i sestre, to je jednom nedeljno sat i pol. A kako ćemo dalje? Kako kroz cijelu nedelju? Kroz cijel život? Tu dobijam odgovor. Noseći krst svoj.